Šahovski savez Srbije osnovan je 19. septembra 1948. godine. Prvo pisano pominjanje šaha na našim prostorima datira iz 1262. godine, kada se ova igra navodi u srpskoj krmčiji, zakonu. Sasvim je sigurno da i despot Stefan Lazarević, koji je zauzimao počasno mesto prvog viteza reda zmaja, morao poznavati i igrati šah. Četiri veka kasnije, Vuk Stefanović Karadžić je svojim delima naveo niz podataka o šahu u našim krajevima. O šahu Vuk Karadžić je pisao i u knjizi Život srpskih vojvoda i ostalih znamenitih Srba. Krajem 19. veka šahovski život postaje sve intenzivniji, pa je prva šahovska rubrika na našem jeziku objavljena u časopisu Srbadija 1876. godine. Beogradski šahovski klub je 1886. godine objavio pravila za igranje šaha. Ovo delo se smatra prvom šahovskom knjigom na srpskom jeziku. Nakon osnivanja Šahovskog saveza Srbije usledile su godine uspona, a period od 1950. do 1980. je zlatno doba jugoslovenskog šaha. Na evropskim ekipnim prvenstvima šest puta su bili vicešampioni iza neprikosnovenog Sovjetskog saveza, a u Moskvi 1977. godine osvojili su bronzanu medalju. Na svetskom ekipnom šampionatu u Lucernu 1989. godine osvajanju srebrne medalje selekcije Jugoslavije znatno su doprineli i naši velemajstori Ljubojević, Velimirović, Petar Popović i Branko Damljanović. Šahistkinje Jugoslavije su osvojile dve olimpijske medalje. U Splitu 1963. godine ekipa koja je osvojila srebrnu medalju bila iz beogradskih klubova Milunka Lazarević, Vera Nedeljković i Katarina Jovanović-Blagojević. U Solunu 1988. godine Jugoslavija je bila treća, a u timu naše Alisa Marić, Gordana Marković i Suzana Maksimović. Naši šahisti su ostvarili niz odličnih rezultata u pojedinačnoj konkurenciji. Pobedili su na nekoliko stotina vrhunskih međunarodnih turnira. Svetozar Gligorić krajem 50-ih, a Ljubomir Ljubojević 1983. godine bili su najbolji šahisti sveta izvan Sovjetskog saveza. Alisa Marić je početkom 1991. godine poražena u finalnom meču izazivačica za svetsku šampionku od kasnije prvakinje Xi Jun iz Kine. Omladinski prvaci sveta su bili Borislav Ivkov, Birmingham 1951. Nataša Bojković, Mamaja 1991. i Igor Miladinović, Kalikut 1993. godine. I naši ženski klubovi su imali zapažene rezultate na međunarodnoj sceni, trijumfujući pet puta u kupu evropskih šampiona. Agrouniverzal 1996. 2000. i 2001. godine, Goša 1997. i Bas 2002. godine. Uz SSR, naša zemlja je po interesovanju gledalaca i njihovom poznavanju šaha važila za najšahovskiju zemlju sveta. Srbija je bila organizator i domaćin više izuzetnih šahovskih događaja i turnira. Radio meč Jugoslavija SED 1950. Turnir kandidata 1959. Meč stoleća SSR ostatak sveta 1970. Finalni meč kandidata za svetskog prvaka Korčnoj Spaski 1978. GMA JAT 1988. godine. Open na kom je prvi put u svetu učestvovalo 100 velemajstora. Pokretanjem šahovskog informatora 1966. godine Srbija je i na ovaj način dala ogroman doprinos razvoju i širenju šaha u svetu. Do pojave kompjuterske ere, sredinom 90-ih, šahovski informator je bila najznačajnija šahovska publikacija u svetu i prodata je u skoro 3 miliona primeraka. U poslednje dve godine Srbija se velikim koracima vraća na šahovsku mapu sveta, kako sa rezultatima za šahovskom tablom,
tako i na organizacionom polju. Šahovski savez našao se u srcu Srbije nakon gotovo 4 decenije. Delegacija, na čelu sa predsjednikom Draganom Lazićem i generalnim sekretarom Andrijom Jorgićem, posetila je Kosovo i Metohiju po prvi put nakon čak 40 godina pauze. Na radost svih šahista i zaljubljenika u ovu plemenitu igru, 26. juna 2022. godine održan je 22. vidovdanski šahovski turnir u sportskoj hali u Zubinom Potoku. Turnir je otvorio generalni sekretar Šahovskog saveza Srbije Andrija Jorgić, na kome su učestvovali šahisti svih 7 klubova sa Kosova i Metohije, što broji više od 40 takmičara. U okviru posete Jermeniji, generalni sekretar Andrija Jorgić obišao je Šahovsku akademiju ove zemlje, osnovanu 2002. godine u Jerevanu. Postojanje i osnivanje akademije pospešilo je uvođenje šaha u obavezni obrazovni sistem ove zemlje. Kraj 2021. godine obeležila je bronzana medalja na 44. prvenstvu sveta u rešavanju šahovskih problema koji se održao na Rodosu. U istom duhu, proteklih godinu dana, srpski šah je i u takmičarskom i u organizacionom smislu na putu povratka na mesto koje je imao od 50. do 80. godina prošlog veka. Na evropskom ekipnom prvenstvu u Čateškim termama u Sloveniji obe naše selekcije bile su pri vrhu. Šahistkinje 6. a njihove kolege 8. Na olimpijadi u indijskom Čenaju, najmasovnijem takmičenju u istoriji šaha, oba tima plasirali su se bolje od startnih pozicija, a igrom su ostavili još povoljniji utisak. Ženska ekipa je 13. a muška 20. U konkurenciji 20 evropskih ekipa, naša reprezentacija po prosečnom rejtingu je bila 5. nosilac na ekipnom prvenstvu za juniore održanom u Solunu ove godine. I u pojedinačnoj konkurenciji bilo je zapaženih dometa. Na evropsko prvenstvo u Pragu u konkurenciji 123 takmičarke Teodora Njinac je zauzela 11. mesto, što je donelo status prve rezerve za svetski kup. Aleksandar Indžić je na turniru u Abu Dabiju bio 14. a u Dubaju zauzeo 8. mesto. Ima razloga da verujemo da uz nastavak osmišljenog sistematskog rada naš šah ima lepu budućnost. Na evropskom prvenstvu mladih krajem prošle godine u Novom Sadu Srbija je osvojila srebrnu medalju u brzopoteznom šahu, a pojedinačno muški deo ekipe je osvojio zlatnu, srebrnu i bronzanu medalju. Naša zemlja vraća i ugled organizatora velikih i značajnih međunarodnih turnira. Početkom marta, posle skoro 3 decenije, Beograd je bio domaćin događaja u kog su uprte sve oči šahovskog sveta. Grand Prix turnira u ciklusu takmičenja za svetskog prvaka, na kom se nadmetalo 16 vodećih igrača planete. Tokom trajanja Grand Prix turnira, Šahovski savez Srbije organizovao još jedan veoma jak velemajstorski turnir, Beograd 2022, visoke 17. kategorije. U julu 2022. godine u Master centru Novosadskog sajma organizovan je drugi po redu Srbija Open 2022 uz učešće 400 igrača iz 42 države sveta. Početkom ove godine oprostili smo se od velike šahovske legende Bore Ivkova i u njegovu čast Šahovski savez Srbije organizovao je komemoraciju u Skupštini grada Beograda. Šahovski savez Srbije nastavlja sa planovima i akcijama. Jedna od njih počela je prošlog meseca u Kosovskoj Mitrovici. Rad na omasovljenju šaha i vraćanju drevne igre u škole, ali ne kao izbornog, već kao obaveznog predmeta. Ciljevi su jasni, a glavnije je da srpski šah vratimo na mesto koje mu pripada, u sam svetski vrh.